U okviru projekta Instrument građanskog pitanja Tvoje pravo da znaš, koje sprovodi Razvojni centar za mlade, a finansira Savjet Evrope, u Tutinu je organizovana panel diskusija na temu aktuelne omladinske politike u lokalnoj samoupravi, rješavanju pitanja mladih kao i problema nezaposlenosti. Na pitanja prisutnih odgovarali su predsjednik opštine Tutin Šemsudin Kučević, zamjenik predsjednika opštine Kenan Hot i načelnik opštinske uprave Adnan Šehović. Javnoj debati koja je održana u kući Mira u Tutinu prisustvovali su mladi različitih nivoa obrazovanja i statusa, osnovci i srednjoškolci, učenice ženske medrese u Tutinu kao i studenti iz naše opštine. Debatu je vodila i moderirala Azra Šahić, a sa njom smo razgovarali o utiscima sa diskusije i o važnosti ovakvih debata u podizanju nivoa transparentnosti rada lokalne samouprave. Ja sam danas odlučila da napravim diskusiju gdje je odgovore na pitanja mladih davalo direktno opštinsko rukovodstvo u sastavu predsjednik opštine Tutin, načelnik opštinske uprave i zamjenik predsjednika. Poslije ove panel diskusije mi ćemo objaviti zbornik gradova, 24 učesnika koji će biti prezentovan na Fakultetu političkih nauka u Beogradu. Nakon toga bit će prikazan u Briselu u okviru Evropske omladinske fondacije. Nadam se da smo današnjim okupljanjem dobili odgovore od našeg opštinskog rukovodstva, da su mladi zadovoljni odgovorima i da smo dobili odgovor na pitanje da li je naša lokalna samouprava otvorena i da li ima sluha za potrebe i probleme mladih. Ovoj diskusiji prisustvovali su kako predstavnici stranke SDA, isto tako i predstavnici stranke SDP, gdje smo došli do saznanja da zajedničkim zalaganjem i radom možemo ostvariti brojne ciljeve i ideje za dobrobit svih mladih u našoj opštini. Četvorodnevni seminar na temu Instrument građanskog pitanja Tvoje pravo da znaš održan je 27. aprila u Beogradu, na kojem su učestvovali predstavnici 24 lokalne samouprave iz Republike Srbije.